Klanje kurbana za novorođenče, odnosno akika, jeste jedan vid pokornosti, ali zahvale Allahu na podarenom potomstvu. Brojni vjerodostojni hadisi potvrđuju propisanost i pohvalnost akike. Akika predstavlja pravo djeteta kod njegovih roditelja. To je zahvala Allahu na blagodatima prema roditeljima u rađanju djeteta. To je pokornost Allahu, sadaka siromasima i iskup novorođenčetu. Već duži niz godina mi u humanitarnoj organizaciji Help Padre Salzburg vršimo pripremanje akike i kurbana za sve one koji nisu u mogućnosti po islamskim propisima obaviti ovo pohvalno djelo. Svatajući važnost klanja akike, Ermin i Rialda Hođić su nama u humanitarnoj organizaciji Help Padre Salzburg ukazali zadovoljstvo da realizujemo u njihovo ime klanja akike za njihovog Imrana. Naši volonteri su sve vjerske propise prisustvo imama istu pripremili i servirali polaznicima Mekteba u gradskoj džami u Bratuncu. Naši volonteri su najmlađi obradovali posebnim poklonima. Na kraju objeda, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Bratunac, Elvir Efendija Hođić, je proučio dovu i zamolio Allaha za Imranovo zdravlje, sreću i napredak. Ukoliko i vi želite na ovakav način prirediti akiku ili učestvovati u nekom od naših mnogobrojnih projekata, možete nas kontaktirati putem naše Facebook stranice Humanitarna organizacija Help Padre Salzburg ili putem Facebook profila Dževad Islamović. Također, ako želite podržati naš rad, možete to učiniti vašim uplatama na neki od računa naše organizacije. Sadaka briše grijehe kao što voda gasi vatru. Vaša humanitarna organizacija Help Padre Salzburg.